Portal Borba je doneo snimke i dokaze koji pokazuju da iza paljenja knjige Gorana Vesića u Beogradu stoji direktno stranka Dragana Đilasa i njegov glavni operativac Branko Miljuš. Kako komentariše postupak paljenja knjige zamenika gradonačelnika Beograda, pitali smo glumca Svetislava Goncića. Pa da vam kažem, u novijoj istoriji, relativno novijoj istoriji moderne Evrope, takav čin, čini mi se, još nije zabeležen. Dakle, od 33. i Berlina, od paljenja knjiga Čiste rase, knjiga koje su, jel tako, uzurpirale njihov koncept ideološki, šta god već to značilo, do danas se to nije dogodilo, tako da je ovo što su oni uradili vanserijski čin, jedan ritualni čin koji su u stvari pokazali najviše o tome, najviše su pokazali šta su oni zapravo, ne šta ta knjiga predstavlja. Knjiga o Beogradu, koja je jedna izuzetno interesantna knjiga, koja je sadržaja koju u stvari povezuje stari Beograd, predratni Beograd, sa današnjim Beogradom i Beogradom koji danas počinje da biva jedna moderna metropola i da u tom smislu ima metaforički, simbolički značaj cele Srbije koja kreće da se gradi i ostavlja jedno vreme, jednu estetiku iza sebe, je samim tim dokaz šta ti ljudi u stvari zastupaju. Njih zanima samo interes, lukrativne pozicije, blizina resursima da bi te pozicije kapitalizovali. Tako da tu nema, mislim, to je, šta tu komentarisati, to je tužno, tužno. Objavljeni snimci o paljenju knjige prema navodima portala Borba su preuzeti sa bezbednosnih kamera iz centra Beograda. Poređenjem detalja sa snimka paljenja knjige sa snimcima drugih kamera prikazano je ko je od aktivista Stranke slobode i pravde učestvovao u incidentu. Protiv onih koji su palili knjigu neće biti podignuta optužnica jer u tužilaštvu smatraju da ne postoje elementi krivičnog dela.